li hoćete? Za koga se vi borite? Svijek pesenika vi čekate! Majku vam jebem! Daj se, Brgode! Pesnika Nikola! Je li to sloboda za koju smo se borili? Je li to demokratija? Za vas demokratija, za vas sloboda! Za stoku! Za divljake! Uljaka je za vas, a ne sloboda! Jaram za volove!